Uči poklon za badnji dan i božićne praznike dobile su majke u Banjalučkom porodilištu, gdje je u protekla 24 časa rođeno 17 beba, 9 djevojčica i 8 dječaka. Zaposleni su imali pune ruke posla, ali su i srećni što hodnicima odjekuje plač beba. Ne dešava se tako često da se za jedan dan rodi 17 beba u Banjaluci. Majke nisu krile zadovoljstvo zbog ovog božićnog poklona. Moj baš najljepši poklon. U moru svih poklona ovo se ne može mjeriti ni sa čima. Ovo je baš nešto posebno i baš je lijepo da se desi u ovom periodu. Sve pohvale i za klinički centar, i za osoblje, i za higijenu, i za sve u ovim uslovima u kojim mi danas živimo. Ovo je sve idealno. Iskusila sam i prirodni porod i carski rez, evo ponovo carski rez, tako da već znala sam šta me čeka. Nije strašno, bolje. Sa svakim narednim je sve lakše i bolje. Samo hrabro i sve će na svoje doći. Porodilište Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske u Banja Luci odjekuje plač novorođenčadi. Ova godina počela je rekordnim brojem poroda. Mora čovjek naglasiti da nije nam svako dežurstvo tako da kaže čovjek bogato. Možemo za protekli 24 časa reći da je to onako fini broj poroda, inače i jedan je od većih broja poroda od prosjeka. Ako se vratimo 9 mjeseci unazad, kada su bebe začete, čini se da su sugrađani razmišljali o potomstvu, posebno oko 8. marta, Dana žena. U klinici za ginekologiju i akušerstvo nadaju se da će pozitivan trend koji je počeo u 2016. nastaviti cijele godine, ali i u buduće.